Nova ruska interkontinentalna balistička raketa Sarmat može da leti preko severnog i južnog pola kao i po drugim putanjama, rekao je komandant strateških raketnih snaga Sergej Karakajev u programu Vojni prijem TV kanala Zvezda. On je objasnio da se mogućnost promjene pravca leta ostvaruje zbog odnosa snage i težine novog raketnog sistema. Za naše putanje kroz severni pol, ako je potrebno, moguće ostvariti i putanju kroz južni pol koji danas u principu nije zaštićen. A postoji mogućnosti za druge putanje u smislu mogućnosti lansiranja u svemir, primetio je Karakaja. On je također sugerisao da je malo vjerovatno da će sredstva za presretanje ovog oružja biti stvorena u bliskoj budućnosti. Energetske mogućnosti novog raketnog sistema uzimajući obzir postojeću borbenu opremu i kompleks sredstava za odbranu. Danas govore da za raketni sistem Sarmat ne postoji protivraketna odbrana i verovatno neće postojati u narednim decenijima, dodaje komandant strateških raketnih snaga. Karakajev je pojasnio da je jedan od elemenata prevazilaženje raketne odbrane smanjenja dela ubrzanja rakete nakon lansiranja. Prema njegovim rečima, Sarmat ubrzava skoro jednako brzo kao lake čvrste rakete, uprkos tome što je od tipa koji sporije povećava brzinu. Pored toga, naglasio je komandant raketnih strateških snaga, očekuje se da će Sarmat ostati u upotrebi 50 godina jer karakteristike raketa i njena pouzdanost to dozvoljavaju.